Međunarodni dan energetike i investicija će biti održani u četvrtak 10. i petak 11. marta. Organizuju ih Centralnoevropski forum za razvoj CEDEF, Sekretarijat za energetiku i mineralne sirovine Autonomne pokrajine Vojvodine, Color Press grupa i Novosadski sajam, a bit će obrađene sve najaktuelnije teme iz oblasti energetske efikasnosti, obnovljivih izvora energije, građevinarstva i zaštite životne sredine. Generalni direktor Novosadskog sajma, magistar Slobodan Cvetković, je najavio novitete u samom konceptu priredbe. U saradnji sa Fakultetom tehničkih nauka, dekanom Radetom Doroslovačkim i profesorom Miroslavom Kolakovićem, strukovnim udruženjima i privrednicima iz oblasti građevine, uvodimo i građevinarstvo na sajam ove godine, gde očekujemo da ćemo imati i novih izlagača, a takođe i jednu bogatu aktivnost u kongresnom delu. Ako to bude uspešno, onda očekujemo da se naredne godine građevinarstvo pojavi i u samom nazivu ovog sajma. Tokom ova dva dana očekujemo 30 stručnih skupova i očekuje se prisustvo oko 2000 učesnika. Slobodan Cvetković je dodao da se u organizovanju Međunarodnih dana energetike i investicija ove godine otišlo korak dalje. Grad Novi Sad je grad partner. Pored toga, dolazak su potvrdili i ministar rudarstva i energetike u vladi Srbije Aleksandar Antić, predstavnici Evropske unije, ambasade Sjedinjenih američkih država, pokrajinske i gradske vlasti, kao i svi veliki privredni subjekti u oblasti energetike. Bogat stručni i izložbeni program najavio je pokrajinski sekretar za energetiku i mineralne sirovine, magistar Nenad Stanković. Pokrajinski sekretarijat će ove godine kao i prethodne godine obezbediti jedan štand gde će lokalne samouprave moći da se predstave svojim projektima u privlačenju domaćih i stranih investitora. Određen broj lokalne samouprave obezbedio svoje štandove, kao što je grad Novi Sad, grad Zrenjanin, i postoji mogućnost da još neka od lokalnih samouprava uzme učešće kroz sam direktni nastup. Što se tiče sekretarijata, ove godine ćemo predstaviti tri projekta koje smo finansirali u toku prošle godine. Na prvom mestu to je studija o geotermalnom potencijalu na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine. Sljedeća studija koju je radio Fakultet tehničkih nauka je studija ubiranja skladištenja prerade kukuruzovine, koju ćemo koristiti kao energent i sirovinu za biogoriva. I treći projekat koji će biti predstavljena konferencijama je software za automatsku kategorizaciju objekata na osnovu kriterijuma energetske efikasnosti. Taj software će biti dostupan svim lokalnim samouprava. Profesor dr. Ana Bovan, predsjednik CEDEF-a, najavila da će pored energetske efikasnosti na konferenciji i skupovima biti reči i o zelenoj energiji, čistim tehnologijama i borbi protiv klimatskih promjena. Prvi put će biti promovisan klimatski panel Srbije, a bit će održano i više od 30 stručnih skupova. To će biti konferencije, javni dijalozi, radionice. Imajući u vidu uspeh koji smo imali prošle godine, uključili smo ponovo inženjersku komoru, tako da će ovde biti prilika da se ljudi sretnu, da razgovaraju, da govore o investicijama, da nauče jako puno toga u oblasti energetike. Radionice će biti veoma praktične i naravno bit će ono od velikog značaja za sve lokalne samouprave koje razmišljaju o investicijama, a to je način finansiranja, javno-privatne partnerstva, ESCO modeli i drugi modeli finansiranja o kojima ćemo imati izuzetno kvalitetne razgovore. Color Press Group u petak 11. marta organizuje regionalnu konferenciju energetske perspektive i izazovi, koja će okupiti veliki broj eksperata iz Srbije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine i diplomatskog kora. Mi ćemo se možda na konferenciji više posvetiti nekim geopolitičkim, geostrateškim aspektima energetike. Mislim da su ovakva mesta jako važna da svi mi iz drugih grana privrede osluhnemo šta je to što možemo da očekujemo da će se dešavati u narednom periodu, i tako smo otprilike nekako i kreirali konferenciju. I kada reč o ovim uvodničarima, ambasador Kraljevine Norveške će govoriti, Frik Janmark iz delegacije Evropske unije, i paneli, jedan će biti posvećen električnoj energiji, jedan nafti, jedan obnovljivim izvorima energije, znači green energy, i jedan gas. Grad partner Međunarodnih dana energetike i investicija je grad Novi Sad. Krajem 2015. godine doneli smo strategiju održivog razvoja grada Novog Sada, koja će važiti u narednom petogodišnjem periodu, u koju smo uvrstili čak 163 projekta. Od tih 163 projekta, veliki broj projekata upravo je vezan za energetsku efikasnost, za unapređenje energetike i naravno zelene energije.
imamo i veliki broj stranih partnera, investitora koji se interesuju za ovu oblast. Što se tiče investicija, mi otvaramo novu radnu zonu, 40 hektara zemljišta dobili smo bez naknade od Vlade Republike Srbije. Nova radna zona otvara se Sever 4 uz autoput. Već u njoj će startovati sa radom prva proizvodnja u novembru ove godine. To će biti američka kompanija Lear koja će zaposliti nekoliko hiljada ljudi. Tu je i uspostavljanje regionalnog sistema upravljanja otpadom da bi se u narednom koraku upustili opet ovo nešto što je malo sofisticiranije, a što će biti tema na ovim panelima, a to je kako uz te sirovine dobiti energiju. Strateški partner Novosadskog sajma, kompanija Generali osiguranje Srbija, podržala je organizaciju Međunarodnih dana energetike i investicija. Kako je istakao direktor Regionalnog centra Vojvodina Leonid Babić, osiguranje je neophodno u svim temama, o kojima će se govoriti 10. i 11. marta na Novosadskom sajmu. Sve četiri teme koje su ovdje postavljene, u njih je duboko implementirano osiguranje. Dakle, ako krenemo od investicija, jedan ozbiljni investitor neće angažovati ni projektanta, ni izvođača radova, ni nadzor, niti bilo koga ko nema polisu osiguranja. Također, u oblasti klimatskih promjena, znate i sami da su ekstremni uslovi, vremenski uslovi koji se pojavljuju u posljednje vreme, imali duboke posljedice na industriju osiguranja i da su oni koji su pretrpili gubitke u prethodnim godinama opredeljeni ka tome da ovu oblast unaprede, odnosno da se na tu temu nešto učini, kako u oblasti građevinarstva, koja je sljedeća tema, dakle u izboru novih građevinskih materijala, vodootpornih, vatrootpornih, načinu projektovanja, izgradnje objekata sa jasnim požarnim putevima i tako dalje i tako dalje. Dakle, jedna vrlo široka oblast koja u ovom trenutku naravno da se implementira u energetiku, jer ako se gradi vetropark, nijedan investitor opet neće pristupiti izvođenju poslova na tu temu ako nema neko polisu osiguranja koje se odnosi opet na izgradnju i montažu energetskih objekata i tako dalje i tako dalje. Grad prijatelj Međunarodnih dana energetike i investicija je grad Zrenjanin, a Međunarodni dan energetike i investicija biće održani u Kongresnom centru Master Novosadskog sajma. Radno vreme je od 10 do 17 časova. Ulaz je besplatan.